Novi Univer Export objekat u Lazarevcu otvoren je danas na adresi Dula Karaklajića 8. Potrošače su obradovali brojni pokloni, ali i specijalne akcije koje važe samo u ovom objektu do 31. decembra ove godine. Nakon otvaranja prvog objekta u Lazarevcu i upoznavanja sa potrošačima, Univer Export na novoj lokaciji nastavlja da širi mrežu maloprodajnih objekata u našem gradu. Pored širokog asortimana artikala, Univer Export je obezbedio i 19 novih radnih mesta za Lazarevčane, a o samom trgovinskom lancu i njegovoj ponudi govorila je Tijana Vasić. Kompanija Univer Export danas otvara svoj drugi maloprodajni objekat u Lazarevcu, što je ujedno i 184. objekat u našoj celokupnoj maloprodajnoj mreži. Ovaj objekat prostire se na oko 550 metara kvadratnih prodajnog prostora i raspolaže sa blizu 7000 artikala. Ono na što smo najviše ponosni u tom bogatom asortimanu jesu svakako proizvodi iz naše lične proizvodnje. To su organski proizvodi brenda Organa. Zatim sveže meso koje sa farme do radnje stiže za najviše 48 sati, što znači da nema zamrzavanja, i to je naš brend Bačka. A tu su i naše robne marke Baš Baš, Daj Daj i Naše Najbolje. Takođe, za samo otvaranje pripremili smo akcije koje važe samo u ovom objektu i ta akcija traje do 31. decembra. Takođe, pripremili smo i 100 poklona za prvih 100 potrošača, a nakon toga podelit ćemo i 100 cegjera. Tako da pozivam sve Lazarevčane da dođu i iskoriste akcije i posete naš novi objekat. Radno vreme Univer Export objekta na adresi Dula Karaklajić 8 je od ponedeljka do nedelje od 7 do 22 sata.